Dobrodošli u Financijske novosti. U Sarajevu je sinoć u organizaciji Nezavisnih novina održan 15. po redu izbor najboljeg sportiste Bosne i Hercegovine, koji je podržala i Raiffeisen banka. Za najbolje BH sportiste u 2015. godini proglašeni su atletičar Amel Tuka i džudistkinja Aleksandra Samardžić, a za najbolju ekipu kadetska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo nam je podržati ovaj već tradicionalni događaj koji se održava već 15 godina. Na ovaj način dajemo mladim sportistima podstrek da i dalje nižu uspjehe, kako na domaćoj, tako i na svjetskoj sportskoj sceni. Ispred Raiffeisen banke večeras smo uručili nagradu za najbolju ekipu, kojoj ovom prilikom čestitamo i želimo puno uspjeha u narednim sportskim izazovima. I ove godine naravno nije izostala podrška Raiffeisen banke i evo ja koristim ovu priliku da se još jednom zahvalim kolegama u Raiffeisen banci koji su prepoznali ovaj projekat i dali podršku kao i ranijih godina. Od 2001. godine kroz ovaj projekat nagrađeno je više od 200 sportista, sportskih radnika i ljudi koji su dali doprinos razvoju sporta te promociji Bosne i Hercegovine u Europi i svijetu.